Selo je bilo maleno, tek u razvitku, a protezalo se od mosta na željezničkoj pruzi do kolnog mosta na potoku Krajini. To je današnje Staro Selo. Svega je imalo 78 kućnih brojeva sa oko 420 stanovnika. Selo se počelo žilje razvijati od godine 1908. kad je tuda prošla pruga Voćin Osijek, a bila je vlasništvo firme Gutman iz Belišća. Kada jutarnje sunce proviri nad obzorom, crkut ptica odjehne tihim ulicama. Lokomotiva zatutnji središtem sela, miris pekarnica omami mirisom prve radnike, sve se budi, laganim koracima u novi dan. Ponad sela brdo Vranovac, na vrhu najstarija trešnja u selu. Mnoge obitelji ondje obrađuju vinograde zasađene poznatom zlatnom nojom. Miris bagrema u svibnju mami mnogobrojne pčele da iziđu iz košnica i uberu medonosni prah. Pod dnu Vranovca čačinački su ribnjaci. Okupljaju zaljubljenike u ribolov koji vrijedno uređuju prostor oko ribnjaka čineći tako ugodnu šetnicu za sve posjetitelje. A najveselije je i najdraže ondje doći u kolovoško predvečerje kada miris šarana na rašljama i fiša te zvuci tambura pozovu mještane na druženje. Svježi zrak propara sitno trzanje na žicama, veličanstveni glas zaori stihovima o ljubljenoj Slavoniji. Djevojke i momci obučeni u tradicijsko ruho narodne nošnje. Vezene, šlingane, štikane. Uhvatiše se u kolo i sitnim koracima u ritmu skakuću sad u jednu pa u drugu stranu. I dok se vijugavom cestom penješ kroz šumu, hladni te potok prati u stopu. Razbija se u oblutke stoljećima oblikovanima izvorskom vodom, a miluje ga lišće što raste pored njega. Kamo god ti oko skrene pogled, diviš se svemu stvorenom. Stani enoga, skakavac. Najviši je to vodopad naše ravne Slavonije. Slijeva se niz vapnenačke stijene tvoreći potok Kovačicu, kojeg pratiš na putu do park šume Jankovac. Vrhunac svog doživljaja prirode događa se upravo ovdje. Znao je grof odabrati za sebe najljepše mjesto pod suncem, za svoje odmore i vječno počivalište. Usred zelene oaze smjestio se planinarski dom. Kad se umoriš od ljepote ovoga kraja, noge ti otežaju. Pronaći ćeš ondje smještaj za odmor, koji odiše mirisom drveta, a u ponudi dopiru opojni mirisi domaće hrane. I zima svoje čari ima. Mise zornice veselje djece kad im stigne Sveti Nikola, noseći pune vreće darova. Al nek se sunce malko skrije, nestane sve te čarolije. Pogledom ga pratiš niz Vinogradsku ulicu kako se umorno spušta i skriva iza papuka. Veličanstveni prizor, raskoš boja razlije se u ranicama. Željno očekuješ novi dan, iste divne ljude, možda neke nove susrete, iste navike. To svoje voljeno selo.